Elektroprivreda Crne Gore juče je proglasila dobitnike nagradne igre, račun plati, nagradu uhvati dobra energija. Detalje pogledajte u narednom prilogu. U poslovnoj zgradi Elektroprivrede Crne Gore u Nikšiću 15. decembra organizovano je izvlačenje dobitnika nagradne igre, račun plati, nagradu uhvati dobra energija u skladu sa pravilima nagradne igre. Nagradna igra trajala je od 1. do 30. novembra 2022. godine. Organizovana je za sva domaćinstva i njoj su pravo učešće imala sva domaćinstva koja su 30. novembra imali stanje duga 0 eura, kao i svi kupci iz kategorije domaćinstva koji su ujedno i korisnici našeg servisa elektronski račun. U ovoj nagradnoj igri nagradni fond sastoji se iz dva dijela, iz baze u kojoj su svi kupci iz kategorije domaćinstva koji su na dan 30. novembra imali stanje duga 0 eura, izvući ćemo 200 umanjenja od 50 eura. U ovoj bazi nalazi se 226.929 potrošača. Iz baze u kojoj su svi kupci iz kategorije domaćinstva, koji su na dan 30. novembra imali stanje duga 0 eura, a koji su ujedno i korisnici našeg servisa elektronski račun, izvući ćemo 100 umanjenja od 100 eura. U ovoj bazi je 41.437 potrošača. Javno izvlačenje nadgledala je tročlana komisija. Nikola Đurović, predsjednik iz funkcionalne cjeline snabdijevanje, Jelena Čeranić, član iz Direkcije za informacione tehnologije i Eleonora Albijanić, član iz Sektora za korporativnu komunikaciju. Sistem izvlačenja dobitnika organizovan je metodom slučajnog izbora pretplatnog broja korisnika elektronskim putem. Iz baze svih kupaca iz kategorije domaćinstva koji su na dan 30. novembar imali stanje duga 0 eura, kao i iz baze u kojoj se također nalaze sva domaćinstva koja su na 30. novembar imali stanje duga 0 eura, a koji su ujedno i korisnici servisa elektronski račun. Nakon pritiska na taster, na ekranu će se prikazati 10 pretplatnih brojeva korisnika koji su dobitnici nagrade, kao i grad kojim ti pretplatni brojevi pripadaju. Nagrade su dobili potrošači iz skoro svih crnogorskih opština. 200 potrošača dobit će umanjenje na računu od 50 eura, a 100 potrošača umanjenje od 100 eura. Stop! Stop! Spisak dobitnika objavljen je u svim štampanim medijima 16. decembra kao i na web sajtu www.epcg.com. Elektroprivreda čestita svim dobitnicima.